Na ovoj deonici saobraćaj na desnoj kolovoznoj traci preusmerava se na levu s obzirom da su u prethodnom periodu izrađeni službeni prolazi. To znači da se u zoni radova u dužini od 800 metara saobraćaj preusmerava u smeru ka Novom Sadu. U ovoj saobraćenoj nezgodi oštećena je konstrukcija nadvožnjaka na delu puta Nova Pazova-Novi Banovci. Od strane Republičke inspekcije za puteve naloženo je da se zatvori ta deonica sa prilaznih strana. Mi smo kao lokalni upravljač puta morali donesemo rešenje, postavimo privremenu signalizaciju kako bi sprečili da ne dođe do nekih neželjenih događaja i samim tim smo zatvorili ovaj deo za saobraćaj. Ako me pitate sa aspekta bezbednosti saobraćaja i protočnosti, veliki je problem zato što imamo tu veliki broj kompanija koji rade, imamo veliki broj radnika koji svakodnevno dolaze iz Beograda, iz okolnih mesta, oni nisu sad u mogućnosti da direktno dođu do posla, imaju velike vremenske gubitke, imaju dakle dodatne troškove. S obzirom da je u pitanju autoput Beograd-Novi Sad kod Novopazovačke petlje, nadležno javno preduzeće Putevi Srbije odmah nakon incidenta utvrdili su stepen oštećenja i pristupili izradi projektno-tehničke dokumentacije i radovima koji su u toku. Vizuelnim pregledom uočena su oštećenja na tri glavna nosača natputnjaka. Stepen oštećenja nosača je veliki i pričinjena je velika materijalna šteta. Podsjetimo i na to da su do kraja jula u toku radovi koji podrazumevaju rekonstrukciju kolovoza na deonici puta od Novi Banovaca do petlje Nova Pazova. Omogućen je izlaz vozačima, odnosno vozilima sa autoputa na petlju Nova Pazova. Preusmerenje je rađeno u dužini od oko 3 km, znači otežan saobraćaj u dužini od 3 km i smanjena brzina do 60 km na sat. U ovom preduzeću kažu da su pre nekoliko dana počeli i radovi od naplatne stanice Stara Pazova do Inđije i trajaće do kraja juna, što znači da se za saobraćaj dvosmerno koristi desna kolovozna traka smera Beograd-Novi Sad u dužini od preko 5 km.